Afera respiratori, stara koliko i korona pandemija. Srijedom i petkom su optuženi u BH sudu. Fascinantno je koliko truda SDA ulaže samo da bi pažnju javnost skrenula sa respiratora na bilo šta drugo. Zašto? Jer zapamtite, od svih afera u ove dvije godine, jedina koja je ostala aktuelna, još gore na sudu, jer je to još najgore, sudu Bosne i Hercegovine, je afera respiratori. Sve drugo poklopljeno, i šatori, i vojne bolnice, i testovi, 20 dnevna za ovo, 30 za ono i tako dalje. Dakle, plan SDA o svemu, o svakome, o svima treba pričati, pisati, samo ne o respiratorima. Zašto ovo radi SDA? Zato što moraju respirirati. Šta to znači na latinskom? SDA treba da uzme dah, iskoristi kisik, da diše. To na latinskom znači respirare. Uzeti, uzimati zrak, iskorištavati kisik i vraćati neiskorišteni dio disati. Da Latini nisu otvorili ovu riječ, SDA, šarlatini bi je garant izmislili. Nastavljeno je suđenje glavnim akterima u aferi respiratori teškoj 10,5 miliona konvertibilnih maraka. Od suđenja do suđenja otkrivaju se nove šokantne informacije. U srijedu 19. januara svjedočili su knjigovođa Srebrene maline Vesna Kočević te sudski vještak Saša Mrdović koji je vještačio laptop Fikreta Hodžića i telefon svjedoka sa imunitetom Kristijana Marića. Kočević je kazala da je za kupoprodajni ugovor između Srebrene maline i Federalne uprave civilne zaštite saznala u aprilu 2020. kada je uplaćeno 10,5 miliona konvertibilnih maraka. Kako je Kočević kazala, Fikret Hodžić je tada objasnio da su uvezli određenu robu i da će fakturu dobiti naknadno. Vještak Mrdović imao je zadatak utvrditi jesu li dokumenti prilikom nabavke originalni ili nadopunjavani. Kako je kazao, jedan od dokumenata nađen u Hodžićevom laptopu sastavljen je od dva dokumenta, odnosno na njega je umetnuta slika kineskog pečata koja je pronađena na mobilnom telefonu svjedoka Marića. Svjedok na današnjem ročištu bio je profesor dr. Ismet Suljević, koji je u maju 2020. dobio naredbu da vještači sporne respiratore, te da odredi koliko su oni upotrebljivi. Jeste li vi ranije u karijeri imali priliku vidjeti respiratore ove vrste i tipa ACM-812A? Ovaj konkretno nisam nikad u karijeri sreo, niti u jednoj bolnici u svijetu, a bio sam na 4 kontinenta u više desetina bolnica. Doktor Suljević je objasnio da se respiratori ACM-812A mogu koristiti u slučajevima transporta pacijenata, te da se ne bi trebali koristiti na intenzivnoj njezi. Ova mašina isporučuje koncentraciju kiseonika od 48 do 100%, dok ostali isporučuju od 21 do 100%. Tako jaka koncentracija od 48 do 100% može izazvati kod djece sljepilo. Za srednje i teške pacijente ovi respiratori nemaju performanse, a moguće je i smrtni ishod. Sve ovo što je profesor dr. Ismet Suljević kazao pred sudom Bosne i Hercegovine, rekao je i u studiju Fejsa u maju 2020. Neke detalje koje navodi navodno proizvođač na internetu se sigurno razlikuju dosta od onog što imamo mi trenutno na odjelu. Dakle, ove mašine Dregerove su sigurno preciznije. U tom smislu mogu tvrditi ovog časa da se radi o mašinama koje nisu precizne kao što su recimo ove Dregerove mašine. Istraga prije istrage u aferi respiratori odvila se u studiju Fejsa kada su mnogobrojni gosti više puta upozoravali na sve ovo što se sada govori pred sudom Bosne i Hercegovine. Maratonsko suđenje nastavlja se 26. januara sa slušanjem 4 svjedoka.